الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي ادعو ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Subhanallahu wa bihamdihi, salavat na Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alayhi wa sallam. U ovih 8 dana, inshallah taala, oni koji budu zajedno sa nama moći će pratiti predavanja, što se mene kao predavača tiče, iz dvije oblasti, a to je usuli fik i fik. Danas je na programu usuli fik. Današnje naše predavanje bit će uvodno predavanje usuli fik, upoznavanje sa njim, etape kroz koje je prošao, njegove koristi i razlike između usuli fika i fika. Prije svega, definicija usuli fika. Usuli fik možemo posmatrati kao zasebnu nauku, a možemo je posmatrati kao ovaj složenicu koja se sastoji od dvije riječi, od usula i fikha. Zato ćemo ove dvije cjeline znači definisati. Što se tiče usuli fikha kao složenice od dvije riječi, a to je usuli fikha, znači sastoji se od ove dvije riječi, usul i fik. Šta je usul? Usul u arapskom jeziku znači osnova ili ono na čemu se nešto gradi. To je usul u arapskom jeziku ili osnove na kojima se nešto gradi. Dok je terminološko značenje usula dokaz. Najčešće se koristi kao dokaz. Naprimjer, el aslu fi hadi il mesele, osnova, odnosno dokaz u ovome pitanju je, ne znam, Kur'an i sunnet ili taj i taj ajet. Kad se spominje u knjigama arapskog jezika ili knjigama usula, riječ el aslu fi hadi il mesele, dokaz za ovo pitanje je to i to. To je znači jedno od glavnih značenja usula, riječi asl, u terminologiji, usulskoj terminologiji. Inače, kad se radi o definiciji, da ne biste brkali, uvijek ima jezička definicija i terminološka definicija. Jezička definicija, to je znači značenje te riječi u arapskom jeziku. A terminološka jeste upotreba te riječi u određenoj nauci ili terminu određene nauke. Ovdje se radi o terminu usuli fika. A što se tiče riječi fik u arapskom jeziku znači razumijevanje. فَمَا لِهَاُلَاءِ الْقَوْمِ لَا يَكَادُونَ يَفْقَهُونَ حَدِيثًا. Šta je sa ovima ljudima? Pa ništa, ne razumiju. Spominje se glagol jefkahun. Što se tiče terminološkog značenja riječi fik, kažu islamski učenjaci da je fik الْعِلْمُ بِالْأَحْكَامِ شَرْعِيَةِ الْعَمَلِيَةِ الْمُكْتَسَبُ مِنْ أَدِلَّتِهَا التَّفْسِيلِيَةِ. Kažu, to je upoznavanje
sa praktičnim šerijetskim propisima uzetim iz detaljnih šerijetskih dokaza. Znači upoznavanje sa praktičnim šerijetskim propisima uzetim iz detaljnih šerijetskih dokaza. To je definicija fikha. Znači fik se bavi izučavanjem propisa. A odakle se ti propisi uzimaju? Iz šerijetskih dokaza. To ćemo govoriti kada budemo obrađivali šerijetske dokaze iz ove oblasti, iz usuli fikha. E što se tiče usuli fikha kao nauke, ovdje smo govorili znači usuli fikhu kao složenici koja sastoji od usula i fikha. E sada kao zasebna nauka, definicija usuli fikha kao zasebne nauke glasi. Kažu islamski učenjaci da je usuli fikh ilm bil edilleti šer'ije. Znači nauka koja se bavi šerijetskim dokazima. Evo kejfijetul istifadeti minha, kako se okoristiti tim šerijetskim dokazima, wa ahvalul mustafidi. I znači stanje ili svojstva onoga koji se okorištava tim dokazima. Prema tome usuli fikh se bavi ovima trema stvarima. Šerijetskim dokazima, kako se okoristiti tim šerijetskim dokazima i ko se može koristiti tim šerijetskim dokazima. A mi ćemo upravo u našu nastavu podijeliti u te tri cjeline. Radit ćemo šerijetske dokaze, radit ćemo kako se okoristiti tim šerijetskim dokazima i radit ćemo svojstva onoga koji uzima šerijetske dokaze i donosi fetve na osnovu tih šerijetskih dokaza. Međutim, mi sada govorimo o uvodu. Ovo je bila definicija usuli fikha, jedna kratka definicija usuli fikha. Drugo, izvori usuli fikha. Koji su izvori usuli fikha? Prije svega, prvi izvor usuli fikha jeste isčitavanje ili izučavanje ili studiranje Kur'ana i sunneta. Znači, islamski učenjaci su čitali, izučavali, studirali Kur'an i sunnet i došli su do nekih zaključaka. Naprimjer, došli su do zaključka da el emru je dullu ala el vujub, da svaka naredba u Kur'anu i sunnetu upućuje na što? Na obaveznost. Kad Allah nešto naredi u Kur'anu, to znači se nužno mora izvršiti. To su, iščitavajući Kur'an i sunnet, došli su do tog zaključka. Da je god upotrebljan forma naredbe, da to znači radite, to jest izvršite, obavezno vam da to izvršite. Na tome je prvi izvor u suli fika jeste izučavanje i studiranje Kur'ana i sunneta. Drugi izvor jesu predaje koje se prenose od ashaba i tabiina. To je drugi izvor u suli fika. Treći izvor jeste konsenzus selefa. To jest slaganje selefa po određenom pitanju. Kao što je, na primjer, slaganje ashaba oko hilafeta koga? Ebu Bekra radijallahu anhu. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da se njegov ummet neće složiti na zabludi. Prema tome, to je jedan od izvora usuli fikha. Konsenzus islamskih učenjaka, odnosno prije svega selefa. Četvrti izvor usuli fikha jeste arapski jezik. Arapski jezik i poezija ili stihovi iz doba, prije svega doba džahilijeta, u kojima se govori određenim riječima. Nekada ćete vidjeti da učenjak kao dokaz za značenje određene riječi navodi stih iz arapske poezije. I kaže, ova riječ znači to, a dokaz je taj i taj stih. I onda navede stih iz arapske poezije. To je znači jedan od temelja i izvora usuli fikha, arapski jezik. I peti izvor usuli fikha jeste ijtihad islamskih učenjaka u okviru Kur'ana i sunneta. To su znači glavni izvori usuli fikha. Koje su koristi usuli fikha? Što mi izučavamo usuli fikha? I što je muslimanima potreban usuli fikha? Veliki je značaj usuli fikha. Taj značaj se ogleda u sljedećim stvarima. Prije svega, usuli fikh nas uči ispravnoj dedukciji, odnosno zaključivanju. Imamo šerijatske dokaze, imamo Kur'an i hadis. Dođe nam ajet, dođe nam hadis. I mi sad hoćemo da isto kur'anskog ajeta iz hadisa izvedemo šerijatski propis. E, usuli fikh nas uči kako da ispravno izvučemo propis iz Kur'ana i sunneta. Znači, prva korist usuli fikha jeste nas uči ispravnoj dedukciji, odnosno zaključivanju. Jer ćete naći ljude, imaju, uzme kao dokaz Kur'an i hadis, ali neispravno izvodi dokaz iz njega. Kaže, ja imam dokaz i donesi ti kur'anski ajet. Pa pitaš ga, dobro, kako ovaj kur'anski ajet upućuje na to što ti kažeš? Kaže, ovako, i neispravno izvuče iz njega dokaz. Ili su hadis, donesi vjerodostojan hadis, međutim neispravno ga je shvatio. Tako usuli fik, znači nas uči tome kako da ispravno izvučemo propis iz Kur'ana i sunneta. Druga korist usuli fikha jeste što nam olakšava ijtihad. Odnosno samostalno donošenje šerijatskih propisa
u stvarima za koje nije došao jasan tekst u Kur'anu i Sunnetu. I daje nam rješenja za novo nastala pitanja. Znači, usuli fik nam pomaže i pomaže u ištihadu, to jest pomaže učenjacima u ištihadu. Da oni, na osnovu pravila koje postaju usuli fik, u vremenu, u novim vremenima, jer se pitanja, ima novo nastalih pitanja, i onda oni se koriste pravilima koja su postali učenjaci usuli fikha i na osnovu tih pravila oni donose propise. Treća korist usuli fikha jeste što nas uči principima fetve, principima šerijetske fetve. To jest, koji se uslovi moraju ispuniti za šerijetsku fetvu i koje uslove mora ispuniti čovjek da bi dao šerijetsku fetvu. Tome nas uči usuli fikh. Četvrto, usuli fikh, korist usuli fikha jeste što nas uči povodima razilaženja među učenjacima i nalaženja opravdanja učenjacima. Često ćemo vidjeti različite islamski učenjaci i nije nam jasno zbog čega je određen islamski učenjak uzeo baš ovo mišljenje. Uzeo ga je upravo zbog osnova na kojima je on izgradio tu svoju fetvu. I onda će usuli fik, vidjet ćemo to kroz kada budemo radili i detaljno obrađivali neka pitanja, vidjet ćemo zbog čega su se islamski učenjaci različili određenim pitanjima i zbog čega je neki od njih uzeo određeno mišljenje, a drugi je uzeo drugo mišljenje. Peta korist usuli fikha jeste čuvanje temelja islamske akide. Vidjet ćete da je usuli fik povezan sa akidetom, sa islamskim vjerovanjem. I da čuva islamsko vjerovanje od mnogih zabluda i od mnogih sekti koje su pokušale da iskrive učenja islama. A usuli fik to rješava. I šesta korist usuli fikha jeste što čuva usuli fik sam od dviju krajnosti. Znači sam usuli fik i njegovo izučavanje pomaže nam da sačuvamo taj usuli fik od dviju krajnosti. Prva krajnost jeste zatvaranje vrata ištihada. Da se kaže ištihad koji je bio u prvo vrijeme ashaba i poslanika je završen i poslije toga više nema ištihada, nema samostalnog donošenja šerijetskih propisa u okviru normalnog Kur'ana i Sunneta. I druga krajnost jeste čuvanje usuli fikha od modernista koji pokušavaju narušiti usuli fik, odnosno promijeniti ga kako to oni kažu i unijeti u njega neke nove principe, normalno koji nisu zasnovani na Kur'anu i Sunnetu. Ko što ćemo danas vidjeti, kažu usuli fik, tradicionalni usuli fik, ne rješava mnoga pitanja, fik ne rješava mnoga pitanja i mi moramo sada izaći iz okvira Kur'ana i Sunneta, riječi i izreka ashaba radijallahu anhu i donositi samostalna rješenja koja će odgovarati čemu? Našoj strasti i stvarnosti, kako to oni kažu. To su bile neke koristi usuli fikha. Sljedeća tačka jeste etape kroz koje je prošao usuli fik. Kako se razvijao usuli fik? Razvoj usuli fikha možemo podijeliti u tri etape. Prva etapa jeste period imama Šafije. Znači negdje oko drugog hidžretskog vijeka pa do četvrtog hidžretskog vijeka. To je prvi period. Naime, u tom periodu imam Šafija je napisao prvu knjigu u kojoj je sabrao usuli fikha kao nauku. Sve do tada nije postao usuli fikha kao zasebna nauka, nego je bio u sastavu drugih nauka. U njegovo vrijeme učenjaci su bili podijeljeni u dvije medrese ili dvije skupine, dvije škole. Jedna škola je bila u Medini, a to je bila škola imama Malika, škola hadisa. A druga škola je bila u Kufi, to je bila medrese Turrei, medresa učenika imama Ebu Hanife. Normalno, prije svega treba shvatiti da jedna i druga škola nije davala prednosti analogiji, niti mišljenju nad Kur'anom i Sunnetom. Iako se ova zove škola mišljenja ili škola analogije, škola znači koja je bila i prevladavala u Kufi, zove se škola mišljenja, u kojoj se više koristilo vlastito mišljenje nego u Medini. I potom je i nazvana škola mišljenja. Ali jedna i druga škola nisu davale prednost analogiji, niti mišljenju nad Kur'anom i Sunnetom. Samo je razlika što je škola koja je prevladavala u Medini, znači škola imama Malika i Ibn Enesa, poznatog autora Muete, zbirke hadisa, imala je više hadisa, jer je tu su boravili ashabi i tu su oni ostavili rivajet, postavljeni su hadisi od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i oni su slabije mogli dolaziti do mjesta kao što je bila Kufa. Tako da se ova škola više orijentisala na hadis i slabo su izlazili iz tih okvira. Većinom su se orijentisali na hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dok je ova škola zbog nedolaženja hadisa na te prostore, zatim zbog drugih razloga, kao što vam je poznato, Kufa,
odnosno Irak, je bilo mjesto i središte gdje se pojavile različite vrste zabluda, gdje se pojavile šije, gdje se pojavile haridžije, gdje su se počeli izmišljati hadisi. Zato su učenjaci u Kufi postavili žestoke šartove, uvjete da bi hadis bio ispravan. I malo je koji hadis mogao proći te uslove da bi bio prihvaćen. I zbog toga se na što moralo oslanjati? Morali se oslanjati više na analogiju. Ne zbog toga što su oni preferirali analogiju, nego zbog svojih pravila i principa koje su postavili i upravo zbog ovih zabluda koje se raširile u tim područjima. E, imam Šafija, znači se zatekao u jednom takvom periodu, gdje su se fekihi uglavnom orijentisali, islamski pravnici, ili na školu mišljenja, ili na školu hadisa. Znači zatvarali se u ta dva kruga, niko nije izlazio iz ta dva kruga. Međutim, imam Šafija je dobro poznavao jednu i drugu školu, jer je učio pred imamom Malikom. Bio učenik imama Malika, naučio je fik imama Malika. A isto tako je učio fik imama Ebu Hanife pred njegovim učenikom Muhammedom ibn Hasanom. Zatim učio je fik stanovnika Šama i učio je fik stanovnika Egipta. Zatim je učio kuranske nauke u Mekki, pred učenjacima Mekke, gdje se posebna pažnja posvećivala tefsiru i povodima objave. Zatim imam Šafija je boravio u jednom nomadskom plemenu koje se zove Huzeil, gdje je učio čisti izvorni arapski jezik. Zato se imam Šafija smatra od dokaza u arapskom jeziku, kao onaj čija se riječ uvažava u arapskom jeziku. E, imam Šafija je znači objedinio sav ovaj fikh i svu ovu nauku i onda je to sabrao u jednu knjigu koju je nazvao Risala. Prva knjiga koja je napisana iz oblasti usuli fikha. Sabrao je fikh, znači spojio između fikha imama Ebu Hanife, između fikha imama Malika, između nauke koju je naučio u Mekki, nauke koju je učio u Egiptu i nauke koju je učio u Šamu. On je u toj svojoj risali dao neke smjernice fekihima i htio je da fekihi, odnosno islamski pravnici, izađu iz okvira ove dvije škole, da se ne drže samo svoje škole, nego da se napravi jedan spoj koji će dati prava rješenja za sve oblasti. Tako da risala, njegova knjiga Risala, je dala sljedeće smjernice islamskim pravnicima. Prva smjernica jeste upoznavanje sa šerijatskim dokazima, Kur'anom, sunnetom, konsenzusom islamskih učenjaka i analogijom. To su četiri temeljna, mi ćemo o svakom od njih posebno govoriti. To su četiri temeljna dokaza u šerijatu. I imam Šafija je prvi obradio ovu oblast i usmjerio je ka islamskim pravnicima. Znači izučavanje islamskih dokaza, Kur'ana, sunneta, konsenzusa, to jest ižma i analogije, odnosno kijasa u arapskom jeziku. Drugo, čime je okoristio imam Šafija islamske pravnike, jeste potvrđivanje autentičnosti sunneta Allahovog poslanika s.a.v. kao šerijatskog dokaza. Jer u njegovo vrijeme je bilo puno govora oko sunneta, da li je on autentični izvor u šerijatu. I on dolazi sa pravilima i dokazima da je sunnet autentični izvor. A pogotovo posvećuje pažnju govoru o Haberul Ahadu. To ćete malo bolje se upoznati kad budete radili hadis. A ja ću vam kratko reći da je Haberul Ahad, znači hadis kojeg u određenoj generaciji prenosi samo jedan ravija, samo jedan prenosioc. Kod nekih to, znači takav se hadis ne uzima kao dokaz u akidi. A imam Šafije se posebno u Risale skoncentrisao na dokaze da se Haberul Ahad, znači hadis kojeg u jednoj generaciji, bar u jednoj generaciji bilježi samo jedan prenosioc, da je čvrsti dokaz u šerijetu i da se može uzeti kao dokaz u akidi. Zatim, što se tiče Kur'ana i sunneta, imam Šafija je razbio famu o kontradiktornosti Kur'ana i sunneta i kontradiktornosti samog sunneta. Znači da nema kontradiktornosti između Kur'ana i sunneta i da ne može doći do kontradiktornosti između hadisa Allahovog poslanika ako su vjerodostojni, sallallahu alejhi ve sellem. Četvrta smjernica koju je dao imam Šafija u svojoj risali jeste razbijanje ili rušenje jednog ružnog adeta koji je bio poznat i rašen u to vrijeme među muslimanima, to je govor o Allahu i vjeri bez znanja. Sljedeća smjernica koju je dao imam Šafija jeste da je postavio pravila korištenja analogije i vlastitog mišljenja. Znači postavio je pravila kada se može koristiti analogija, kako se može koristiti, odnosno isto tako vlastito mišljenje. Zatim ono što je isto tako razvio imam Šafija jeste govor o naredbi i zabrani u Kur'anu.
I na kraju govor o derogiranim i derogirajućim ajetima. Ovo su bile neke smjernice koje imam Šafija dao u risali kome islamskim pravnicima. I to nije bilo jedino djelo kojeg imam Šafija u tom vremenu napisao i nije obuhvatilo sav usul i fik, nego on napisao još neka djela. Kao što su Džamiul Ilm, napisao je knjigu Džamiul Ilm, gdje odgovara onima koji negiraju hadis, gdje odgovara onima koji negiraju Haberul Ahad, kojeg smo malo prije spominjali. Zatim, i gdje govori o kijasu, o analogiji, o ištihadu i tako dalje. I napisao je knjigu Ihtilaful Hadis, gdje govori o kako može doći do razilaženja u hadisima i tako dalje. I gdje je malo više razradio ovu oblast. I još jednu knjigu koju je napisao, a koja je govorila o usuli fiku, bila je Sifatu Nehin Nebiji s.a.v. Forma poslanikove ili izgled poslanikove zabrane ovdje. To je bila jedna, prva etapa. U ovoj etapi su nastale još neke knjige, ali mi ćemo se ograničiti na ovu knjigu, jer ona je obilježila ovu prvu etapu, a to je nastanak usuli fikha kao zasebne nauke. I to je ujedno karakteristika ove prve etape razvoja usuli fikha, a to je nastajanje usuli fikha kao zasebne nauke i okupljanje svih usulskih pravila u jednu knjigu koja se zove Erdisala od imama Šafije. Rahmetullahi alih. Druga etapa usuli fikha traje od 5. pa do 7. vijeka po hijri. U tom vremenu najizražajniji islamski učenjaci u usuli fikhu su bila dvojica poznatih imama. Imam al-Khatib al-Baghdadi, poznat kao imamul mešrik, znači imam na istoku. I drugi učenjak, a to je Ebu Umer ibn Abdulber, kojeg su zvali imamul Magrib, imam na zapadnom dijelu tadašnje zemlje. Imam Bagdadi je napisao knjigu El Faqihu wal Mutafaqih, gdje on govori, upućuje neke savjete učenjacima hadisa, gdje govori o šerijatskoj raspravi, gdje govori o adabima koje mora posjedovati jedan islamski pravnik. Ali prije svega knjiga je bila upućena učenjacima hadisa. Jer su neki učenjaci među muhaddisima se bili ograničili samo na predaju. Nisu izučavali značenja hadisa. I često su pogrešno postupali po tim hadisima. Možda je hadis bio derogiran. Možda nije značio to što je određeni učenjak hadisa mislio i tako dalje. Čak neki su od njih znali po 40 godina raditi po određenom hadisu i na kraju saznaje da je taj hadis derogiran. I kaže, jedan od tih, kaže učenjaku koji mu je rekao da je ta hadis derogiran, kaže spasio si me nakon 40 godina. Znači imam Hatib al-Baghdadi prije svega upućuje savjet u ovoj knjizi kome? Muhaddisima. Da nije dovoljno samo imati hadis pred sobom, jer puno hadisa ima koji se ne mogu vanjski shvatiti, nego mora se gledati da li je hadis derogiran, da li je opšti i tako dalje, to što ćemo govoriti u našim narednim predavanjima. Dok imam Ibn Abdulber, koji smo ovdje spomenuli, napisao knjigu Džamiju Bejan il ilmi wa fadlihi, u kojoj on govori o dvije stvari. Prvo, govori o znanju njegove vrijednosti i svojstvima onih koji to znanje nosi. I adabi, odnosno etika kojom se moraju oni okititi. Svojstva koja mora nositi jedan učenjak, odnosno učenik. To je prvi dio njegove knjige. Drugi dio jeste govor posvećeni usuli fikhu. Kako se razumijeva hadis? Kako se razumijeva Kur'an, kako se dolazi do šerijetske fetve i tako dalje. Zbog toga je ova knjiga značajna. I ovo su bile dvije najistaknutije knjige u tom vremenu, u periodu od 5. do 7. vijeka po hijri. Karakteristika ovoga perioda uglavnom se mogu sažeti u sljedeće tačke. Ovaj period, ova etapa, druga etapa razvoja usuli fikha. A to je razvijanje usuli fikha. Jer u vrijeme imama Šafija rekli smo da je karakteristika nastajanje tog prvog djela. A u drugoj etapi karakteristike, glavne karakteristike jeste razvijanje usuli fikha kao nauke. Onda potvrđivanje analogije i ištihada u islamu, da je to dozvoljeno u normalnom okviru Kur'ana i sunneta. I pozivanje na upotrebu razuma, normalno opet u okvirima Kur'ana i sunneta i onoga što je granica koje je šerijat ograničio. I treća etapa u suli fikha je od, mi ovdje nećemo govoriti, znači zbog čega se ograničavamo samo na najbitnije ličnosti
koje su uticale na ispravan razvoj usuli fikha, jer usuli fikh je ušlo i novotarija, upotreba filozofije i tako dalje, mi se nećemo time baviti ovdje. Mi se bavimo usuli fikhom kod ehli sunneta vol džemata. Jer su ove osobe koje ovdje spominjemo najbitnije uticale na razvoj usuli fikha kod ehli sunneta vol džemata. Treća etapa je etapa od 8. pa do 10. vijeka po hidžri. I ono što je poslije došlo je bilo samo oslanjanje na prijedhodne etape. Znači nije bilo nekih novih etapa od 10. hidžrijskog vijeka pa do danas, nego je to uglavnom bilo oslanjanje na ono što je prije napisano. U ovome periodu izraženi islamski učenjaci koji su djelovali na polju usuli fikha i koji su uticali na njegov ispravan razvoj su bili Šejhul Islam ibn Tejmije i njegov učenik Ibnul Kajim. Naime, u to vrijeme, u vrijeme Šejhul Islam ibn Tejmije, zatim poslije u vrijeme njegovog učenika Ibnul Kajima, bio je jak uticaj filozofije na usuli fikh. U usuli fikh su bila uvukla filozofska pravila, filozofska tumačenja i tako dalje. Tako da su Šejhul Islam ibn Tejmije i Ibnul Kajim odigrali značajnu ulogu u čišćenju usuli fikha od tog filozofskog uticaja. Tako da se njihovo djelovanje može uglavnom podijeliti u dva pravca. Prvi pravac na kojem su djelovali jeste bilo uspostavljanje čvrstih temelja na kojima se gradi usuli fik kod ehli sunneta vol džemata. I normalno da se taj usuli fik gradi samo na Kur'anu i sunnetu, strogo u okvirima Kur'ana i sunneta. I odbijanje bilo kakvog uticaja filozofije na usuli fik ehli sunneta vol džemata. To je bilo prvo polje na kojem su djelovali. Oni su na tom polju postavili neka pravila koja dosta služe islamskim pravnicima u izvođenju šerijatskih propisa. I uglavnom većina šerijatskih pitanja se vraća na ta pravila, pojedinačnih fikskih ili pravnih pitanja, vraća se na ta pravila. Prvo pravilo koje su oni postavili jeste da su Kur'an i sunnet neprikosnoveni izvor i da nije dozvoljeno dati prednost, niti mu je dozvoljeno opriječiti Kur'anu i sunnetu, niti razumom, niti vlastitim mišljenjem, niti nečijim postupkom, niti nečijim ukusom. To je prvi temelj kojeg su postavili u usuli fikhu. Drugi temelj, Kur'an i sunnet i iđma, konsenzus islamskih učenjaka, su čvrsti i kategorički i nepogrešivi dokazi koji vode istini. A zdrava analogija se ne kosi sa njima. Sa Kur'anom, sunnetom i džmaom ne kosi se zdrava logika. Što su uglavnom, znači, četiri glavna izvora u šerijatu. Treće pravilo kojeg su oni postavili u usuli fikhu jeste da su islamski učenjaci imali određene povode i razloge prilikom donošenja određenih fetava. I da je onaj koji donosi, znači muštehid koji donosi šerijatska rješenja, obavezan da u tome se pridržava istine i da bude pravedan. Četvrto pravilo kojeg su uspostavili u usuli fikhu jeste da je izvršavanje šerijatskih propisa vezano sa mogućnošću. Allah ne opterećuje čovjeka preko njegovih mogućnosti. I peto pravilo jeste da je šerijat sveobuhvatan i da je donio rješenja za sva pitanja. O nekim pitanjima je detaljno govorio, a neka pitanja je površno spomenuo, a o nekim pitanjima nije ni govorio, nego je postavio pravila iz kojih islamski učenjaci izvlače mnogobrojne dokaze u današnjem vremenu. Naprimjer, Allahu poslanik se rekao, la darara wa la dirare. Nema štete niti nanošenja štete. Na osnovu ovoga pravila, koliko se može izvući šerijatskih propisa? Koliko god hoćete. Ili, Kur'an je došao sa porukom da je poslanik Muhammed s.a.v. došao da ohalali ono što je korisno i što je lijepo, a da oharami ono što je štetno. Sad, na osnovu ovoga ajeta, odnosno ovoga pravila šerijatskog, možemo znati šta je halal, a šta je haram od novih stvari koje nisu bile poznate u vrijeme poslanika s.a.v. Prema tome, ovo zadnje pravilo, peto pravilo, kaže nam da je šerijat došao sa pojašnjenjem za sva pitanja i nije manjkav. I nema niko pravo da kaže, pošto šerijat ne govori o ovome pitanju, mi ćemo sada. Šerijat govori o svakom pitanju, jer kaže Allah dželešanu, tibijanen li kulli šej, a on je pojašnjenje za svaku stvar. Ako bismo rekli da šerijat nema odgovor na svako pitanje, onda bismo Allaha dželešanu utjerali u laž. Allah kaže da je pojašnjenje za svaku stvar. Što se tiče drugog polja na kojem su djelovali Šejhul Islam ibn Tejmije ibnul Kajim u ovome periodu, bilo je odbijanje šubhi, odnosno sumnji, koje su ubacivale različite sekte i odgovor na te njihove šubhe.
odbijanje različitih šubhi koje se, vidjet ćemo koje su najbitnije sumnje koje se pojavile među muslimanima u tom periodu, znači od druge etape pa do treće etape. Među najvažnijim šubhama koje su oni odbili jeste kaidetu tahsini od takbih, sa kojom su došli muatezile, racionalisti. To je da je razum sposoban da razluči u svakoj stvari šta je lijepo i šta je dobro i da on ima pravo da prosudi, znači na osnovu toga, da je to dozvoljeno, odnosno zabranjeno. Da je razum sposoban da razluči dobro od zla i da je on može biti jedan od osnova u propisivanju. Kaže, ovo je lijepo i to je znači naređeno, ovo je ružno i to je zabranjeno. Šejhul Islam Ibn Tejmije i Ibnul Kajim su razbili ovo pravilo sa kojim su došle muatezile. To je prva šubha koja je ubačena, jeste kaidetu tahsini od takbih. I onda na osnovu ovog pravila, oni su govorili o Allahu. Kaže, Allahu ne dolikuje da bude takav, Allahu dolikuje da bude takav i tako dalje. Na osnovu toga su negirali mnoga Allahova svojstva i tako dalje. Su rekla, Allahu ne dolikuje da govori, Allahu ne dolikuje da bude, da ima ruku, Allahu ne dolikuje da ima lice i tako dalje. Onako kako se Allah Želešanu tim opisao, na osnovu ovoga pravila, uljepšavanje, odnosno činjenje određenih stvari ružnim i neprihvatljivim. Drugo pravilo, druga šubha sa kojom su došli racionalisti, odnosno muatezile, a koju su razbili šejhul Islam Tejmije i njegov učenik Ibnul Kajim, neka je na njima Allahova milost, jeste da hadis, odnosno tradicija Allahovog poslanika, tufidu van, znači da nije pouzdana, da može biti istina, a može biti neistina. I na osnovu toga, ako imamo hadis pred sobom koji govori o nekim akajskim stvarima, oni kažu, ovaj hadis bilježi samo jedan od ashaba, bilježi ga samo Omer. Prema tome može biti istina, može biti neistina. I tako da ne prihvataju ga u određenom akaidskom pitanju. Tako su negirali kaburski azab, tako su negirali Allahov govor, tako su negirali da su dženneti džehennem stvoreni, tako su negirali kader i tako dalje. Sve na osnovu ovoga pravila. Da haber, odnosno tradicija Allahovog poslanika, sunnet Allahovog poslanika ili hadis Allahovog poslanika nije čvrst. Može biti istina, može biti neistina. A to ćete bolje vidjeti kada budete učili kod braće koji vam budu predavali hadis, koliko je hadis, odnosno sunnet Allahovog poslanika, izgrađen na čvrstim temeljima i kako ga ništa ne može poljuljati. Kako su samo muhaddisi, učenjaci hadisa postavili čvrste temelje i ne može niko doći reći, ma ne može se sunnet Allahovog poslanika prihvatiti. To ćete znači vidjeti dok budete učili hadis, koliko je to čvrst i pouzdan temelj. Znači možemo se ovdje i zaustaviti što se tiče ovih pravila ili šubhi sa kojima su došle muatezile, odnosno racionalisti, a koje su razbili šejhul Islam Ibn Tejmije i njegov učenik Ibnul Kajim. Prema tome oni su puno uticali na ispravan razvoj usuli fika u ovoj trećoj etapi. I to je upravo obilježje usuli fika u ovoj trećoj etapi, a to je razvijanje, odnosno postavljanje zdravih temelja ehli sunneta vol džemata na principima, odnosno principima Kur'ana i sunneta. I odbijanje i upućivanje kritike filozofima i njihovom pristupu u usuli fikhu. To je bila glavna karakteristika ove etape u usuli fikha. Rekli smo da poslije toga u usuli fikh se uglavnom razvijao i djela koja su nastala uglavnom su bila vezana za djela koja su nastala prije. Tako da mi u današnje vrijeme imamo neke novije knjige iz usuli fikha, ali one se uglavnom baziraju na knjigama koji su prije napisane, kao što je Nuzhetul Hatir al-Atir od Abdurrahmana ibn Bedrana, poznatog islamskog učenjaka, zatim Risaletun Latifetun u fi usulil fiqh od poznatog islamskog učenjaka Abdurrahmana Sadija, koji ima svoj tefsir, a ujedno bio je i šejh poznatog i uvaženog islamskog učenjaka Muhammed ibn Saleh al-Usaymina, koji dan danas živ, i druga djela koja su nastala iz ove oblasti. Zatim imamo Ma'alim usuli fiqh, jednu doktoru koju je napisao jedan od profesora Islamskog univerziteta Džizani, koji je napisao znači isto tako dobra knjiga na koju bi uputio one koji se poslije budu bavili sa izučavanjem usuli fiqha ili fiqha, i mnoga druga djela koja su nastala u novije vrijeme. I na kraju nam ostaje da razgraničimo i napravimo razliku između fiqha i usuli fiqha. Sigurno ste sebi postavili to pitanje, kakva je razlika između fiqha i usuli fiqha. Kratko rečeno, razlika između fika i usuli fika jeste u tome što usuli fik prethodi fiku.
Kako to? Tako što u suli fik postavlja pravila koja poslije toga islamski pravnici koriste u izvođenju šerijatskih propisa. U suli, učenjak usula izvede pravilo. Pravilo kojeg smo mi malo prije spominjali. Naprimjer, naredba u Kur'anu i sunnetu upućuje na obaveznost izvršavanja. Znači svaka naredba koja dođe u Kur'anu i sunnetu u osnovi se mora ispuniti. Sada dolazi islamski pravnik, prilazi ovome pravilu i kaže naredba u Kur'anu i sunnetu obavezno se mora ispuniti, odnosno upućuje na obaveznost izvršenja. Zatim on traži sve naredbe koje se nalaze u Kur'anu i sunnetu i kaže, na primjer, kaže Allah dželešanuhu, u akimu salat, obavljajte namaz, naredba. Prema tome naredba upućuje na obaveznost izvršavanja, a ovo nas upućuje na to da je namaz obavezan. Gdje god nađu naredbu, kažu na osnovu ovoga pravila kojeg su postavili učenjaci usula, da naredba u Kur'anu i sunnetu upućuje na obaveznost izvršavanja, znači da je namaz obavezan. Allah kaže postite, kaže dajte zekat. Svaka naredba koja se prenosi u Kur'anu i sunnetu u osnovi, vidjet ćemo da nekad ne mora znači da upućuje na obaveznost izvršavanja zbog određenih okolnosti, ali u osnovi upućuje na obaveznost izvršavanja. E to je razlika između fikha i usuli fikha. Što usuli fik postavlja pravila kome? Postavlja fekihu, odnosno fikhu, pravila i na osnovu tih pravila u većini stvari fekih, islamski pravnik, može da donese stav po određenom pitanju. Dobro, kulu kao lihada, ostavku. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, internet stranica Minber. قل هذه سبيلي ادعو ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu imajući jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Islamska internet stranica Minber.